Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Mandatar za sastav vlade Aleksandar Vučić izjavio je danas da će Srpska napredna stranka početkom sljedeće sedmice uputiti poziv svima koji su otvoreni za razgovor o budućnosti Srbije, što ne znači da će sa svima praviti koaliciju. On je rekao da želi da napravi tim od ljudi koji neće praviti nikakve kalkulacije, ni političke, ni partijske, već koji su spremni da predano rešavaju probleme u Srbiji. Vučić je zahvalio građanima Srbije na ogromnom poverenju koje su pružili listi okupljenoj oko Srpske napredne stranke na prethodnim izborima i istakao da je ponosan što je drugi put dobio mandat za formiranje vlade Srbije. Vučić je istakao da je zahvalan predsjedniku Republike što mu je poverio mandat za formiranje nove vlade. Razvojna agencija Srbije raspisala je javni poziv za finansijsku podršku malim i srednjim preduzećima, preduzetnicima i klasterima koji su uvozno-izvozno orijentisani. Mala i srednja preduzeća i preduzetnici mogu da apliciraju za iznos od 50.000 do 1.000.000 dinara za nov dizajn proizvoda i ambalaže, poboljšanje novih proizvoda i usluga za domaće i strano tržište, zatim za testiranje novih proizvoda i učešće na sajmovima. Razvojna agencija Srbije subvencionisaće do 50% pomenutih aktivnosti po realizaciji, a konkurs je otvoren dok se ne utroše raspoloživa sredstva, rekla je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Tanja Mijajlović iz Regionalne razvojne agencije Srem u Rumi. Velika komandno-taktička vežba snaga Vojske Srbije za reagovanje pod nazivom Morava 2016 počela je na osnovu naređenja predsjednika Srbije i odobrenja ministra odbrane, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane. Tom najvećom vežbom od nastanka Vojske Srbije rukovodi zamenik načelnika generalštaba Vojske Srbije general podpukovnik Jovica Draganić, a učestvuju različite jedinice od taktičkog do strategijsko-operativnog nivoa. Tokom višednevnih vežbovnih aktivnosti na teritoriji, u vazdušnom prostoru i na unutrašnjim plovnim putevima proveravaće se sposobnosti snaga Vojske Srbije da planiraju i vode operacije odgovora na krizu u uslovima kakvi se mogu očekivati u stvarnoj situaciji. U sredu 25. maja od 8:30 do 14 časova u Belegišu će bez napajanja zbog elektromontažnih radova ostati sljedeće trafostanice: Superior Mit, Mlekara, Branko Radičević, Karađorđeva, Milan Pandurović, Boris Kidrić, Može Pijade, Sveti Sava, Centar, Nikola Marinković, Svetozar Miletić, Vuk Karadžić, Vera Miščević 1, 2 i 3 i Ekonomija. Istraživačka stanica Petnica nastavila je da radi pošto je sa Ministarstvom prosvete i nauke Srbije potpisala ugovor o finansiranju programa, saopštila je ta ustanova koja radi sa talentovanim đacima i studentima. Kako se navodi u saopštenju, svi odloženi programi bit će nadoknađeni. Petnica postoji više od 25 godina i kroz nju je za to vreme prošlo nekoliko hiljada talentovanih đaka i studenata, kao i njihovih nastavnika iz Srbije i inostranstva. Lora Meršak iz Stare Pazove treći je recitator Srbije u srednjoj kategoriji. Ona je na danas održanoj republičkoj smotri recitatora u Valjevu pod nazivom Pesniče naroda mog osvojila 47 bodova, samo dva manje od prvoplasiranog recitatora. Zapažen nastup na republičkoj smotri imao je i Andrej Simendić iz Stare Pazove. Na muzičkom festivalu Dece Vojvodine Staropazovačka opština će imati 7 predstavnika. U mlađoj kategoriji će na ovoj pokrajinskoj smotri, najmasovnijoj manifestaciji kada je muzičko-folklorno stvaralaštvo dece u pitanju, nastupiti grupe kulturno-umetničkih društava Branko Radičević iz Novih Banovaca, Janko Čmelik i Branko Radičević iz Stare Pazove i Mladost iz Nove Pazove u konkurenciji starijih dečijih folklornih ansambala grupe Novopazovačkog društva Sveti Sava i Pazovačkog i Novobanovačkog Radičevića. 55. muzički festival Dece Vojvodine biće održan u nedelju u Bačkoj Topoli. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ali i sa lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura 12, najviša dnevna 24 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.